Godinama unazad zna se da prvenstvo u košarci i u odbojci u obe konkurencije počinje u oktobru mesecu, dok rukometno prvenstvo Srbije počinje krajem septembra meseca. U sezoni 2017-2018. godina u Superligi učestvovaće 12 ekipa. Ekipa Spartak Vojputa u prvom kolu dočekuje ekipu Požarevca, nakon toga putuje u Požegu. Nakon toga slede dve utakmice gde će subotički tim biti domaćin ekipama Šamota i Obilića.